Fudbaleri Radničkog i Šida su pobednici ovogodišnjeg takmičenja za Kup Srbije na području Opštinskog fudbalskog saveza Šid. Oni su juče na gradskom stadionu u Šidu u finalnoj utakmici savladali ekipu Hajduka iz Višnjićeva rezultatom 1-0. Ovom pobedom Šiđani su stekli pravo daljeg takmičenja za Kup Srbije na području Fudbalskog saveza Srem. Ulog je bio veliki da vidimo ko je najbolji u opštini. Mislim da smo zasluženo mi ovo osvojili, imali smo više šanse. Možda je realno bilo da postignemo još koji pogodak, ali zadovoljni smo ovim što smo napravili. Ekipi Hajduka čestitam na fer i korektnoj borbi. Ekipa Hajduka iz Višnjićeva je u najvećem delu utakmice bila ravnopravan rival Radničkom, ali su Šiđani uspeli da sačuvaju minimalno vodstvo iz prvog poluvremena i da zasluženo osvoje pobednički pehar. Kao prvo čestitao bi igračima Radničkog na prvo fer i korektnoj igri, a i zasluženoj pobedi također. Mi smo se borili koliko možemo, ali ovo nam nije bio imperativ. Danas nam nije bio imperativ pobede, okrećamo se prvenstvu gdje planiramo da ostvarimo što bolji uspjeh. Oba kluba okreću se narednim prvenstvenim utakmicama koje igraju u subotu. Radnički, koji je trenutno vodeći tim na tabeli Sremske fudbalske lige, gostuje u Vitojevcima, dok će Hajduk na svom stadionu u Višnjićevu ugostiti ekipu Rudara iz Vrdnika.